Prvi badminton klub u Šumadiji osnovan je pre skoro 20 godina u cilju popularizacije ovog sporta na teritoriji grada Kragujevca. Od grupe rekreativaca Ravens KG prerastao je u jedan od najboljih badminton klubova u Srbiji. Članovi kluba su do sada osvojili veliki broj medalja u različitim konkurencijama na domaćim, ali i međunarodnim turnirima. Zlatna medalja Aleksandra Jovičića na internacionalnom svetskom kupu koji je održan u Dubrovniku samo je jedan u nizu uspeha ovog kluba. To je njegov debitanski turnir u kategoriji igrača do 19 godina na svetskoj sceni. Ja mislim sad, trenutno su zamrznute svetske rang liste, ali bi već bio u prvih 100 na svetu posle samo jednog odigranog turnira. Pred njim je sjajna budućnost kao i pred svim ostalim takmičarima koje vidimo ovde. Trenutno je trenira prvi tim, naši najistaknutiji članovi. I iskoristio bih priliku da se još jedan put zahvalim gradu Kragujevcu koji prepoznaje naš rad, koji podržava ove mlade talente kontinuirano i stvarno mi ćemo se truditi da to poverenje opravdamo i da nastavimo sa još kvalitetnim radom u perspektivi. Veliki broj članova kluba prošao je kroz sve reprezentativne selekcije. Oni godinama unazad predstavljaju Srbiju i grad Kragujevac na najbolji mogući način. Kragujevac je grad sporta i kada se dešavaju ovakve lepe stvari, kada se dešavaju ovakve neverovatne stvari da jedan naš Kragujevčanin osvaja svetske titule, da pravi njihov trener Andreja sa ovom decom sjajne rezultate. Mislim da grad Kragujevac u tim trenucima nema nekog velikog izbora nego da podrži, da pozdravi, da pruži svaku vrstu pomoći ovakvim klubovima i to ćemo da nastavimo i dalje. Ovo je još jedan od klubova kojima u novembru pomažemo kroz određene vanredne programe za organizovanje i sportskog kampa. Kroz organizaciju takvog sportskog kampa oni obnavljaju i svoju opremu, pripremaju decu za još jače treninge, za još jača takmičenja. Tako da ja mogu samo da kažem bravo ovakvom klubu, bravo treneru, bravo deci, bravo jednom našem Aleksandru Jovičiću koji je napravio sjajan rezultat i siguran sam da će takvih rezultata biti i više. Klub Ravens KG, pored odličnih rezultata, već godinama uz podršku grada Kragujevca uspešno organizuje takmičenja. Otvoreno prvenstvo Kragujevca, prvenstvo Srbije, kao i ekipno prvenstvo Balkana koje se održava u okviru oktobarskih svečanosti.